šta se radi to, Niko? Hoćemo ga založiti? Pa ništa, došli nešto pojesti, šta ćemo ići? To. Pa nema se, šta ćemo ići? Fighters. Evo sirotnje, malo ođe prase. Malo parlament, jevi. Nema dalje. Look, guys. Love from Serbia. Support my brothers. Thank you very much for your support. You're welcome. Thank you. Yeah. Thank you. Have a last night.